Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine osudilo je bivšeg pripadnika armije BiH Esu Macića na kaznu zatvora od 11 godina zbog ratnih zločina nad srpskim civilima u logoru Čelebići kod Konjica. Protiv ove presude žalba više nije dozvoljena. Zbog ratnih zločina jutros je hapsila brčanska policija. Zbog ratnog zločina nad Srbima u Brčkom su uhapšena 3 lica. Slobode su lišeni 40-godišnji Admir Rizvanović kao i 5, odnosno 4 godine stariji Smajl Omerović i Jasmin Huskanović. Terete se da su prije 22 godine učestvovali u mučenju i ubijenju 11 zarobljenika Vojske Republike Srpske u brčanskom naselju Bodarište. Izmasakrirana tijela su potom razminjena. Nakon višemjesečnih planskih aktivnosti koje je policija Brčkog distrikta preduzima na rasvjetljavanju ratnih zločina, policijski službenici su tokom jutra izvršili aktivnosti pod nadzorom tužilaštva Brčkog distrikta i na osnovu naredbi tužilaštva Brčkog distrikta i u sklopu tih radnji lišili slobode 3 lica. Rizvanović, Omerović i Huskanović su prvi uhapšeni u slučaju Bodarište. Desilo se to 15 godina nakon što su porodice nastradalih srpskih vojnika pokrenule pravosudnu borbu da se krivci za ovaj zločin pronađu i kazne. Saja Đurić u ovom stravičnom zločinu izgubila je oca Nikolu Tomića, 2 brata od strica i tetka. Kaže, pravdu čeka već više od 2 decenije. Pa ja sam se nadala ovolike godine da će izaći pravda na vidjelo. Da se zna ko je to uradio, počinio, mada mog tatu niko ne može vratiti i ostali. Sajina sjećanja na te dane još su živa. Prizor koji je vidjela kada je došla da identifikuje izmasakrirana tijela nakon što su razminjena, kaže, nikada neće zaboraviti. Moga je tate ruka i noga slomljena, dio lobanje nema, razbijeno je maljom, sikirom, to ne znam, donešena mu je glava u kesi, to znade. Da je friško dovežen, da nije ni u kočit ni ništa. Osumnjičeni su nakon saslušanja u policiji distrikta predati tužilaštvu koje se danas nije